Dalje govorimo o sportu, a sa nama je predsjednik Taekwondo kluba Bosna Edin Kajević, kao i članovi ovog kluba Kerim Ahmet Spahić, Mirza Osmanbegović i Anesa Pulo. Edine, dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro, hvala na pozivu i hvala što promovišete naše rezultate i rad Taekwondo kluba Bosna. Evo, prvo ćemo malo porazgovarati o samom klubu, a zatim naravno i o članovima. Ovako, Taekwondo klub Bosna egzistira, radi nekih 6 godina. Kroz tih 6 godina napravili smo izuzetno dobre rezultate. Brojimo preko 300 redovnih članova. Rezultate sigurno vrijedne pažnje, kako na nivou Taekwondo Saveza Bosne i Hercegovine, tako i širom svijeta. Mada smo za ovih 6 godina imali i naporne treninge i naporne pripreme, ali se sve to isplatilo i rezultati su došli po normalno pripremama intenzivnim. Ono što se dešava u Taekwondo klubu Bosna jeste da smo otvorili prošle godine nova 2 punkta gdje smo masovili, to jeste punkt Breza, i isto tako registrovali klub Taekwondo klub Bosna Breza, isto tako u Varešu, gdje je Vareš izolovan od svih gradova kao za nas, kao kraj svijeta, ali u Varešu smo isto tako pokrenuli, imamo nekih 30-40 članova, dok Taekwondo klub Bosna Visoko egzistira, radi na punktovima, to jest u Gračanci, Moštru i Visokom centrali, gdje imamo masovnost, imamo rezultate. Najuspješniji smo za 2010. na općini Visoko, kao najuspješniji kolektiv proglašeni za 2011. isto tako, 2012. isto tako, 2013. smo proglašeni za najuspješniju seniorsku ekipu, gdje su ponijeli epitete najuspješniji naši juniori, juniorke, i imati dosta rezultata kao na kantonu Taekwondo, na kantonu ZEDO, gdje je naša Mušimbegović za prošlu godinu Almina proglašena najuspješnijom seniorkom, pretprošlo Kovačevi Džejlana, i imamo rezultata koje bi mogli nabrajati sigurno nekih sati po vremena dva. Dakle, to je državno takmičenje gdje ste bili prvaci i prošle ove godine, je li tako? Jeste, također da smo prošle godine bili domaćini državnog prvenstva ispred Taekwondo Saveza Bosne i Hercegovine, gdje je Taekwondo klub Bosna sa ubjedljivom razlikom 150 bodova smo bili od drugoplasiranih. Taekwondo klub Bosna je prva države za 2013. godinu, a isto tako ove godine smo zadržali titulu gdje smo za 100 bodova pobjegli drugoplasiranom. U Bijeljini je bilo državno prvenstvo i osvojili i potvrdili titulu državnog prvaka ekipno. Pored toga, mi za ovu godinu imamo preko 20 državnih prvaka i ako Bog da, ono što nam slijedi jeste naredna takmičenja, naredni rezultati koje ćemo ako Bog da promovisati. Održano je takmičenje međunarodno prvenstvo Korčula Open 2014. godine. Pa jeste, mi prve 3 godine smo išli redovno na Korčula međunarodno prvenstvo gdje uzme učešće i hrvatski reprezentativci iz Srbije, Crne Gore i tako dalje. Ove godine, jednu smo godinu pauzirali, to jeste prošlu godinu, zbog državnog prvenstva i organizacije bili smo se samo orijentisali na neka takmičenja koja su nam bilo vrlo bitna da odradimo, dok ovu godinu smo iskoristili i poveli mlađi kadar, to jeste mlađu takmičarsku ekipu gdje i oni nisu izostavili rezultat, njih 9 smo poveli. Mada je to u toku mjesečnih raspusta su pripreme trajale, a dok su pripreme trajale bilo je teško okupiti takmičarsku ekipu jer su to sezone i odmora, mora, i tako da smo iskoristili na to takmičenje. Odimo sa 9 takmičara gdje se održalo na otoku Korčuli, to jeste pored mora, subota i nedelja, a isto tako smo iskoristili to takmičenje da odradimo i da se odmorimo. U suštini bio nam je cilj da se odmorimo malo na moru sa našom takmičarskom ekipom, gdje je njih 9 osvojilo 9 medalja. I to je rezultat dobar za mladu ekipu, gdje smo svi iznenađeni da su svi tako dobro radili, mada i promjena klime dosta uticala, odnosno kako je kod nas ova sezona maltene prošla u kišnom, tako tako da smo tamo opet uspjeli, pored te klime naporne i tako svega ostalog putovanja, da napravimo rezultat i osvojimo 9 medalja. Kerry, Mirza i Anesa su učestvovali na ovom takmičenju? Oni nisu učestvovali zato što smo dali šansu mlađim, ali oni su učestvovali na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine. Oni su učestvovali, Kerry je učestvovao u Karlovcu na međunarodnom prvenstvu gdje je uzelo učešće preko 900 takmičara i osvojio zlatnu medalju na Karlovac Openu, Anesa Pulo, viceprvakinja države, Mirza Osmanbegović, seniorski državni prvak. Evo sada će nema oni nešto više reći o sebi. Evo, Kerime, možeš li uzeti samo mikrofon?
Koliko dugo treniraš tekvondo? Tekvondom se bavim oko godinu dana. Učestvovao sam na raznim takmičenjima. Osvojio sam zlatnu medalju u Karlovcu. Osvojio sam srebrenu medalju u Bijeljini na državnom prvenstvu. Svaka čast, evo, samo godinu dana treniraš, a već si tako uspješan. Dakle, moguće je i za tako neki kratak period biti uspješan u ovom sportu. Pa one talentovane mi inače praktikujemo kada osjetimo od samog početka da odudaraju od onih ostalih članova, to jeste sa svojim znanjem, i ako dođe iz nekog drugog borlačkog sporta, normalno da je u prednosti u odnosu na onoj koji nisu nikako trenirali. Kerim se inače bavio karateom i bio uspješan u karateu, mada se prepoznao i našao sebe u tekvandu sad u posljednjih godinu dana, tako da je dali smo mu šansu na nekim turnirima kao što je bilo Vogošća Open, gdje se testirao da bi otišao na neka ovako malo jača takmičenja, gdje je dosta to dobro odradio. Ipak u Karlovcu u konkurenciji preko 980 takmičara uzeo zlatnu medalju. To je i za nas dobar znak da smo prepoznali dobrog takmičara, i tako da je u Karlovcu napravio taj rezultat, zlatnu medalju. Kerime, zašto si se odlučio za tekvondo? Pa, slušao sam na radiju, gledao na televiziji o ovom klubu i odlučio sam da treniram sa najboljima. Da se pridružiš. Bravo. Mirza, koliko ti dugo treniraš? Dobro jutro, želim vama i gledalacima Alfa TV. Tekvondom se bavim već 8 godina. Nosao sam crnog pojasa prvi dan. Državni sam prvak, seniorski sam državni prvak kategorije minus 63. Prije naravno kadetski državni prvak. 2011. i 2012. sam bio izabran za najboljeg sportu na opet visokog programa sporta. U ovom klubu radim već možda 4 godine kao asistent. Svaka čast. Evo, reci mi, za one koji gledaju evo ovoga jutra emisiju Novo jutro, što bi im poručio ako žele da se odluče baš za ovaj sport? Koliko ovaj sport naporan? Pa ovaj sport vrlo naporan, treba dosta truda i dosta izdvojiti vrijeme da se bavi ovim sportom. Naravno, imamo rekreativne treninge koji ne treba baš toliko zalaganja, koji imamo samo 2 puta sedmično na našim punktovima. Ako se želimo da se bavimo profesionalno, pošto je olimpijski sport, ipak zadnja je granica, olimpijada, naravno ako želimo da taj cilj da ostvarimo, treba dosta truda i dosta vremena da izvojimo. Dosta, dakle, truda, rada i odricanja. Evo, Edine, koliko ovaj sport možda finansijski zahtjevan? Što se tiče tekvondoa, kao i svi ostali sportovi, on financije iziskuje i to žestoko, ali mi, hvala Bogu, na našim punktovima imamo uticajne roditelje finansijski koji mogu to da izmognu, pa tako da se oni udruže, a imamo i sponzore. Ne znam koliko bi smio da spomine neke od sponzora. Imamo sponzore koji nas finansiraju i pomažu kroz normalno minimalno... I koji su prepoznali sve bravo, tekvondo. Tako da mi uzvraćamo njima sa rezultatom i normalno sa reklamom njihove firme, kao što je iz Brezi, na primjer, Kazaz firma u posljednjih godinu dana, on nam je sponzor. Imamo isto firmu ovako, koja nam za 2013. bila generalni sponzor, bili pokrovitelj državnog prvenstva na općini Visoko. Imamo općinu Visoko, znači gdje u svakom datom trenutku koliko su mogućnosti pomognu, i evo sada ćemo pokušati da suradnju tu napravimo sa općinom Breza. Tako da, uz pomoć roditelja i ovi neki sponzora koji nam pomažu, mi uspijemo da to napravimo, te rezultate, da odemo na ta takmičenja, a nadamo se, ako Bog, da će se to poboljšati i situacija u državi, i nadamo se da ćemo uspjeti da odemo na još neka veća takmičenja koja su nam u cilju, kao što je evropsko, svjetsko, a možda i čak kola dadne do olimpijade. Tako će sigurno i biti. Anesa, dobro jutro i tebi. Dobro jutro. Koliko dugo ti treniraš tekvondo? Tekvondo treniram godinu dana. Osvojila sam srebrenu medalju na državnom prvenstvu. Da li si prije tekvondo i ti nešto trenirala? Ne. Ne, dakle, ti si samo u tekvondo već godinu dana i reći ćemo da je talentovana izuzetno, čim je za godinu dana već ostvarila uspjeh na nekom takmičenju.
Pa da, nju procijeni kao, kao što ima dobre predispozicije za tekvondo, to jeste u tekvondo imaju bolju šansu oni koji su visočiji, malo tanji, vitki u odnosu na one koji su malo puniji, niži, tako da smo Anesi dali kroz tu šansu gdje ona odmah iskoristila to. Prvo imala isto tako takmičenje, dva testiranja. Ovo Kerim i Anesa su inače iz Breze, oni treniraju u Breze, a Breza je registrovan prije godinu dana, tako da smo gledali da sa svakog punkta povučemo po par takmičara za koje smo se odlučili da se oni edukuju kroz tekvando, to jeste da se pokušaju takmičiti i da dođu do rezultata svoje. Tako da je Anesa, sagledavajući predispozicije kako bi mogli doći do rezultata njeni, ocijenili smo po njenoj građi da može parirati u svojoj kategoriji, a isto tako ona je vrijedna i trenira redovno. Na treninge dolazi i takmičarske ekipe i rekreativne, i što je došlo do tog rezultata, srebrna medalja ipak je na državnom prvenstvu nešto. Anesa, zašto si se odlučila baš za ovaj sport? Pa svi moji prijatelji su se bavili tim sportom, odlučila sam da ja pokušam i eto, krenulo mi je. Da li inače ovaj sport treniraju više možda dječaci nego djevojčice? Pa i ne baš. Dakle, ipak je tu negdje približan neki omjer. Pa što se tiče tekvando, mi malte ne imamo pola-pola. Što djevojaka, i čak imamo epitete najuspješniji na nivou tekvondo saveza Bosne i Hercegovine, kao što imamo iz drugih klubova, neki koji su već bili na olimpijadi, su djevojke. A isto tako imamo i muškaraca uspješni, s tim do medalje na nekim jačim takmičenjima, kao što je evropsko, svjetsko ili čak olimpijada, pa Srbija ima zlatnu medalju sa olimpijade, djevojka osvojila, pa ima iz Hrvatske isto tako djevojka osvojila. Možemo reći da su žene možda uspješnije u ovom sportu nego muškarci. Imamo više šanse zato što tekvando je zaštićen sport, i onda dolazimo do te situacije gdje roditelj pretežno utiče na svoje dijete da li će se takmičiti ili neće. A pošto je tekvando zaštićen sport, onda roditelji rizikuju zato što je zaštićen, a to treneri iskoriste, i tako da više šanse nekad imamo sa djevojkama da napravimo rezultat vrhunski, ako Bog da, a muškarci ne iziskuju. Inače su muškarci borbeni od djevojčica, ali djevojaka ima izuzetno strašno dobri koje napreduju tekvando. I strašno opasnih, možemo reći, je li tako? Evo, ono što u narednom periodu je 29. novembra internacionalno prvenstvo, Bosnian Open, je li tako? Pa jeste, mi ako Bog da smo domaćini prvog internacionalnog prvenstva pod nazivom Bosnian Open, gdje ćemo mi da budemo domaćini 29. novembra. To će se održati u sportskoj dvorani u Visokom. Krenuli smo sa pripremom, krenuli smo sa projektima kako to da bude na najvećem nivou, pa ćemo vidjeti kako ćemo to izdržati, izmoći. Ipak planiramo najmanje 12-13 zemalja da će uzeti učešće na tom takmičenju. Stavit ćemo limit negdje za učešće od 500 do 600 najviše takmičara. Tako da gledamo da od 5 sati bude to otvoreno, to jeste da budu show programi. Do 5 sati će biti takmičenja, dok nedjelju ćemo iskoristiti, ako Bog da, isto tako naše goste da provodamo malo, pošto u Visokom imaju piramide, pa ćemo gledati da ih malo upoznamo i tako dalje, da sve to iskoristimo. Upravo tako. Evo, ono što je interesantno je da ćeš ti, Edine, pokušati da oboriš jedan Guinnessov rekord. O čemu je riječ? Pa, riječ je o kokosovim orasima. Inače, u toku mjesečnih raspusta ovdje čak je bio gost Alfe televizija, a inače je sad jedan od stručnih trenera Muhamed Kahrimanović. Muhamed Kahrimanović, on je naš prijatelj tekvando kluba Bosna. On inače živi u Hamburgu. Nosioc je 10 Guinnessovih rekorda u razbijanju kokosovih oraha, bezbol palica, doza kao što su fastovi, energy i tako dalje, razbijanje lubenica i tako, betonskih ploča koje su teške preko tonu 400. Inače, 10 Guinnessovih rekorda osvojio, tako da smo iskoristili 15 dana u toku mjesečnih raspusta. Je bio tu, inače, on iz Ilijaša, 74. je otišao za Hamburg. Iskoristili smo to da treniram i da pokušam, ako Bog da ja oborim na taj dan, to jest na organizaciji internacionalnog prvenstva u Visokom, da pokušam da oborim rekord u razbijanju kokosovih oraha. Inače, taj rekord nosi Amerikanac koji je razbio 23
23 kokosova oraha, moj zadatak bio 24 da razbijem u minuti. Muhamed je to prepoznao u meni i on mi je najveća podrška što se tiče toga kao moj trener i Muhamed je ubjeđen da sa treninzima i idemo sad 19. kod njega, ako Bog da, za Hamburg, gdje ću odraditi opet testiranje. Prvo testiranje sam prošao, drugo testiranje prošao, bilo treće testiranje gdje ćemo u Hamburgu da pokušamo i ako Bog da, ako mi on dadne zeleno svjetlo da prijavimo za Guinnessov rekord, gdje ako Bog da bi pokušao da oborimo taj rekord, pa ćemo vidjeti. Ja ti želim puno sreće i evo nadam se da ćeš i oboriti Guinnessov rekord i da ćemo i nakon toga se družiti, da i o tome govorimo. Hvala puno što si izdvojio vrijeme sa članovima Taekwondo kluba Bosna, što ste bili gosti u našem jutarnjem programu i naravno ja vam želim sreću u svim narednim takmičenjima i da ćete nam evo opet ponovo doći u jutarnji program. Hvala velika vama na pozivu da budemo vaši gosti i nadamo se ako Bog da će nam to biti praksa u narednom periodu da prezentiramo naše rezultate i da budete naši gosti i da promovišete ako Bog da održavanje internacionalnog prvenstva u Visokom. Isto tako iskoristio bi priliku da pozdravim, poselamim sve članove naše Taekwondo kluba Bosna, sve sportiste diljem svijeta i ako Bog da, nadamo se da ćemo se susretati na raznim takmičenjima, a našim takmičarima bi poželio uspjeh u narednom periodu. Tako je, puno sreće, dakle, Kerimu, Mirzi i Anisi. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala i vam. Hvala puno još jednom. Evo, poštovani gledalci, dok se pozdravimo sa našim gostima, napravit ćemo jednu kratku muzičku pauzu.